Ovih dana povećan je broj pacijenata koji se javljaju sa alergijskim reakcijama, s obzirom na to da je cvetanje ambrozije ove godine počelo znatno ranije, ističe pulmolog Saša Jovanović. Prema zvaničnom polenskom kalendaru bi trebalo da krene krajem avgusta, u septembru, znači i celog oktobra postoji povećani rizik za javljanje alergijske kijavice, alergijske astme kod osoba koje su osetljive na polen korova i na polen ambrozije. Međutim, svedoci smo da su povećane vrednosti o polena ambrozije, znači ovih dana zabeležene, da se sve veći broj pacijenata javlja sa alergijskim rinitisom, alergijskim rinokonjuktivitisom, pa čak i sa otežanim disanjem, znači kod pacijenata koji imaju alergijsku astmu. Tako da je ove godine ova sezona polinacije počela nešto ranije. Tegobe izazvane alergijskim reakcijama najefikasnije se mogu umanjiti uzimanjem terapije pre početka cvetanja, u dogovoru sa izabranim lekarom. Pulmolog Saša Jovanović savjetuje da oni koji do sada nisu imali alergiju, a osete simptome, najpre urade test kojim će se utvrditi da li se stvarno radi o alergiji, jer simptomi su često slični kao i kod respiratornih infekcija. Znači da odmah sa prvim tegobama krenu sa svojom terapijom, obično su to u pitanju ili sprejevi za nos, lekovi koji se piju za antihistaminici, za sprečavanje alergijskih smetnji. Pacijenti koji imaju alergijsku astmu, oni već dobro znaju, redovno koriste svoju terapiju. Zbog sve veće učestalosti, alergije se danas nazivaju epidemijom 21. veka. Svetska organizacija alergologa procenjuje da će do 2025. godine svaka druga osoba imati neki vid alergije.